U junu je bio sabor stvaralaštva korisnika socijalne zaštite. Sada se polako približavamo 10. novembra, u danu kada je zapravo ustanova počela sa radom, i tog dana je planirana krovna manifestacija, a to je svečana akademija u Knjaževsko-srpskom teatru, i tog dana ćemo imati promociju monografije, kao i prikazati dokumentarac koji smo pripremili o radu i životu korisnika u ustanovi. Potrudili smo se da pokažemo šta su to profesionalci zajedno sa korisnicima radili svih ovih 50 godina, da prikažemo kako se ustanova razvijala i rasla, i naravno kroz fotografije i dokumenta koje će pratiti monografiju prikazati sve to. Na svečanoj akademiji će biti prikazani film o životu naše korisnice Brankice Ćurčić, koja je od juna meseca 74. godine stanovnik naše velike porodice. Na osnovu njenih kazivanja biće prikazan film o zavodu, i kroz njen život ćemo ispratiti šta se sve to radilo svih ovih godina.